U organizaciji fudbalskog kluba Kozara na gradskom stadionu u Gradišci počeo je prvi seniorski turnir Gradiška Kozara 2018. Na turniru koji će trajati od 26. do 28. jula učestvuju četiri ekipe: Kozara iz Gradiške, Rudar iz Prijedora, Tekstilac iz Dervente i Jedinstvo iz Bihaća. Ekipe učesnice ovog turnira sve su u takozvanom pripremnom periodu i neophodno je da odigravaju utakmice za što bolje uigravanje ekipa svojih timova. To je prilika da se isprobaju mnogi igrači koji su u ekipama. Svaka ekipa ima oko 20 igrača i ovo je prilika da se uigraju, da vide na koga mogu računati u narednom periodu. Prvenstvena trka kreće 11. augusta, tako da ima dovoljno vremena. Prvi seniorski turnir je na simboličan način iz 11 terca otvorio zamjenik načelnika opštine Gradiška Ognjen Žmirić. Ovaj turnir je u sastavu manifestacija vezan za Gradiško ljeto 2018. Ja moram reći da je turnir od izuzetnog značaja i za fudbalski klub Kozaru i uopšte za fudbal na prostoru naše opštine, a i za samu opštinu. Mi moramo da kažemo da je Gradiška veoma prepoznatljiva po fudbalskom klubu Kozaru. I naše nastojanje ispred opštine Gradiške da što više pomogne u fudbalskom klubu Kozari. Ja moram i pohvaliti ovom prilikom i upravu fudbalskog kluba Kozare na čelu sa predsjednikom gospodinom Milenko Pavlovićem. Zaista u ovih godinu i po dana su pokušali ljudi da fudbalski klub Kozaru vrate na stare dane slave. Što se tiče ove manifestacije, mi imamo priliku da tri dana uživamo zaista u lijepom fudbalu. Ovdje su ekipe koje su nama veoma prepoznatljive, veoma poznate ovdje, znamo njihov fudbal. Mislim da se i oni osjećaju ovdje kao na nekom domaćem terenu. Ja se nadam da će publika u Gradišci da uživa. Utakmice prvog seniorskog turnira igraće se tri dana. Finalna utakmica zakazana je za subotu 28. jula u 18 časova na gradskom stadionu u Gradišci.